Želim vam dobro večer. Moje ime je Edis Deljković, gledate OBN Info. Vijesti dana. Nakon tragedije u Loparama, dječak van životne opasnosti. Kod Gračanice čovjek ubio ženu, njenog brata i povrijedio jednu osobu. Održan svjetski bošnjački kongres, izabrane tijela organizacije. Silovana Indijka preminula u bolnici u Singapuru, protesti u New Delhiju. Dječak kojem je sinoć penzionisani policajac pucao u noge van životne opasnosti. Ranjavanju dječaka prethodilo je još ubistava. Pred praznično veselje zamijenio je šok i nevjerica. Između 18 i 19 desio se masakr. Građani Lopara su šokirani. Prvo da kažem da je ovo tragedija nezapamćenih razmjera u Loparama. Sjedio sam u obližnjem kafiću i čuo pucnjeve, ali uopšte nisam znao s koje strane dolazi. Šta ste u prvi mah pomislili? Jeste li uopšte mogli aludirati o čemu je riječ u tom trenutku? Ma, mislio sam, doček nove godine, mislio sam da djeca se bacaju petarde, da se igraju sa petardama. Svjedok je došao i zvao nas da izađemo da pomognemo ženi, odnosno u tom trenutku nismo znali ako je, da leži osoba na ulazu u poštu. I tada smo sve saznali, vidjeli mrtvu ženu i dalje smo čuli šta je se sve izdešavalo. Penzionisani policajac Dragan Đokić prvo je ubio tri člana dječakove porodice, to jest bratovu ženu, bratića i njegovu ženu. Nakon zločina pucao iz automatske puške sebi u lice. Prema riječima ljekara ima teže povrede glave, ali se nalazi izvan životne opasnosti. Pretpostavlja se da je motiv zločina spor oko porodične imovine. Stanovnici kažu da se ovako nešto može vidjeti samo u filmovima. Još jedna tragedija dogodila se sinoć u blizini Gračanice. Čovjek je ubio dvije, a ranio jednu osobu. U Stjepan polju pored Gračanice oko 22 sata desilo se ubistvo. Mustafa Hrvić usmrtio je suprugu Mirsadu i njenog brata Mersudina. Nakon toga nožem je izbio i Hasana Borovčevića. Nakon toga prijavio se policiji. Postoji osnova sumnje da je Mirsad Hrvić sinoć oko 22 sata došao u roditeljsku kuću svoje supruge, ušao unutra koristeći nož, odnosno hladno oružje, počinio evo dvostruko ubistvo, počinio jedan pokušaj ubistva, on je odmah nakon toga lišen slobode. Danas u toku dana Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona će ovom tužilaštvu dostaviti izvještaj o počinjenom krivičnom djelu, također će ovo lice biti predato u nadležnost ovog tužilaštva, nakon čega će biti ispitano prostorijama tužilaštva i onako kako to zakonski slijedi, vjerovatno će biti stavljen prijedlog za određivanje pritvora. Više informacije ćemo imati nakon toga. Porodica ubijenih je pokušala zaustaviti Hrvića, međutim nisu uspjeli. Izgledajmo užak, sinoć, brat mi, sestra. Ne znam šta su razlozi toga, ne znaš. Špekuliše se da su ubijena i uhapšen imali problema u braku, te da je ona zbog toga otišla od kuće. Iza njih je ostalo dvoje maloljetne djece. U sutrašnjem Teleringu kolege Mate Đakovića gost je ministar vanjskih poslova i predsjednik SDP-a Zlatko Lagumdžija. Izdvajamo dio razgovora o tome kako su SDP i Lagumdžija promijenili svoj odnos prema Draganu Čoviću i HDZ-u. Nakon izbora bilo je velikih napada. Doduše ne od vas, vi ste bili mudri, ali vaš zamjenik je napadao HDZ, imali ste pregovore u OHR-u. Niste htjeli čuti, govorim kao stranka za HDZ, jednom sastoji sa dva HDZ-a povezani. A vidite, to je odlično pitanje i logično je da ljudi sebi koji, što kažu, imaju toliko drugih problema u životu da ne prate stvari u nekom dužem vremenskom periodu i neke stvari zaboravljaju. Ali da vas podsjetim, sukob između HDZ-a i nas 2010. nakon izbora 2011. je nastupio na tome da je HDZ insistirao da su oni jedini koji predstavljaju hrvatski narod. Oni su tada uveli formulu da vi ukoliko ste Hrvat u SDP-u, da vi možete biti pripadnik hrvatskog naroda, ali ne možete biti predstavnik hrvatskog naroda. I to je nešto što je konceptualni i strateški sukob. Što onda po njima dođem ja nisam ni u jednoj stranci. Vi dođete, u stvari, još veći problem. Vi, možda će vam se pristati da ste pripadnik za predstavnika, sigurno niste. Niste u HDZ-u po toj logici koja je tada vrijedila. Da vas podsjetim, krajem prošle godine Dragan Čović i ja smo kao predsjednici dvije stranke potpisali sporazum kojem je HDZ i SDP napravio neki mehanizam koji definira
da je SDP također i hrvatska stranka i da SDP participira u hrvatskim pozicijama u mjeri u kojoj SDP ima podršku biračkog tijela kroz broj zastupnika, poslanika, prirodno uvažavajući njihove kvalitete i njihovu, da tako kažem, u skladu sa zakonom, prihvatljivu, stručnu i svaku drugu naobrazbu, specijalnost i sl. I to je tačka u kojoj smo se dogovorili HDZ i SDP, odnosno koju smo potpisali Dragan Čović i ja. Jer je SDP također legitimiran kao stranka koja je dominantno bošnjačka po svom biračkom tijelu. Jer je to najbrojniji narod i SDP ima najveći utjecaj u bošnjačkom biračkom tijelu. Ali kao što nismo samo bošnjačka stranka, tako nismo ni stranka kojoj Hrvati, Srbi i ostali građani zemlje koji nisu ni jedni, drugi, ni treći. Mi želimo da SDP bude politička stranka u kojoj šta god da si po nacionalnosti, po vjeri, agnostik, šta god došliš da si, da te to ne sprečava da budeš delegiran u bilo koju državnu, zakonodavnu i drugu vlast u mjeri u kojoj imaš podršku građana i u mjeri u kojoj si sposoban. I da nema ni jedna nacionalna stranka pravo da kaže ti ne možeš zato što si iz SDP-a jer vi ste ko biva neko ko je izdajnička stranka naroda svakog ponaosob. Dakle, kad je taj sporazum postignut, stvari su posle išle drugim tokom. Taj sporazum je jednoglasno prihvaćen u SDP-u kao, ne znam kako je u HDZ-u, ali u SDP-u je prihvaćen kao, i mi to smo smatrali kao jednom od najvećih političkih dostignuća. Svjetski bošnjački kongres danas je zvanično počeo sa radom u Sarajevu. Usvojena je programska povelja i izabrana nacionalna zastava. Sa skupa je poručeno da je cilj osnivanja kongresa da putem ove organizacije doprinese očuvanju i afirmaciji bošnjačkog nacionalnog identiteta, kao i očuvanju i napređivanju države Bosne i Hercegovine kao matice svih Bošnjaka svijeta. Prvoj izbornoj skupštini i prvom zasjedanju Svjetskog bošnjačkog kongresa prisustvovalo je 275 učesnika istaknutih javnih osoba iz Bosne i Hercegovine i drugih zemalja, te predstavnici diplomatskog kora u našoj zemlji. Nakon zvaničnog otvorenja usvojen je poslovnik o radu skupštine i izvještaj o radu odbora za osnivanje ovog tijela. Glavni muftija Islamske zajednice u Srbiji, Muamer Zukorlić, imenovan je za predsjednika skupštine. Članovi organizacionog odbora su u prijedlogu imenovanja rekli da se Zukorlić bez ustezanja bori za interese Bošnjaka. Cilj osnivanja Svjetskog bošnjačkog kongresa jeste doprinos punoj slobodi pripadnika bošnjačkog naroda u Bosni i Hercegovini, na Balkanu i dijaspori. Također, očuvanje i afirmacija bošnjačkog nacionalnog identiteta, kao i očuvanje i unapređenje države Bosne i Hercegovine. Za predsjednika Svjetskog bošnjačkog kongresa imenovan je Mustaf Efendija Cerić. U svom govoru obećao je da će četverogodišnji mandat iskoristiti za pomoć i ujedinjenje Bošnjaka iz svih krajeva svijeta. Ovo se je moglo dogoditi samo danas i u ovakvoj atmosferi. Ja sam zaista impresioniran kako je to sve proteklo i moram reći da sam iako sam bio optimista i moj optimizam je nadiđen. Mnogo je bolje bilo nego što sam mislio. To je naš cilj, da se svi Bošnjaci ujedine i nadam se da će biti prilike da donesemo povelju ujedinjenih Bošnjaka, inšallah. Imenovana su i tri potpredsjednika, to su Haris Hromić, Mirza Šabić i Mevlida Sardarević. Na čelu izvršnog vijeća se nalazi Mirsad Čaušek.